Prije svega koristim priliku da vam se zahvalim na današnjem prisustvu i počet ću sa pokazivanjem dva papira koja će vjerovatno u budućnosti da predstavljaju dokaz koji će biti nešto što je nemoguće pobiti, jer imamo situaciju da aktuelna vlast predvođena SNSD-om sve nadležnosti koje je prenijela na nivo Bosne i Hercegovine sa Republike Srpske tvrdi da to nije radila, tvrdi da je to radio neko drugi ili tvrdi da su tada bili zavedeni nekim drugim stvarima te da su došli do neke naknadne pameti. Ovdje se nalazi prijedlog, odnosno upućen u proceduru zahtjev koji je potpisan od delegata u Domu naroda Dragana Čovića, Kemala Ademovića i Nikole Špirića. Dakle, 17.12.2025. upućen je prijedlog zakona o izmjenama i dopuna zakona o sudu Bosne i Hercegovine, koji se nalazi ovdje. Dakle, kada ovaj zakon prođe kroz proceduru, ukoliko se usvoji, znaćemo da sve njegove posljedice su rezultat prijedloga koji je u proceduru Doma naroda, odnosno parlamentarne skupštine, uputio Nikola Špirić, za kojeg dobro znamo da je član Saveza nezavisnih socijaldemokrata. Također ovdje se nalazi pod istim datumom upućen prijedlog zakona o Visokom sudskom tužilačkom vijeću Bosne i Hercegovine, također 17.12.2025. sa potpisima Dragana Čovića, Kemala Ademovića i Nikole Špirića, ljudima koji su članovi kolegija Doma naroda i koji su ovaj zakon uputili u proceduru. Mi dobro znamo da je dio reformske agende i dio zakona koji se na reformskom putu Bosne i Hercegovine trebaju usvojiti u skupštinskoj proceduri, ali svakako kada dođemo do toga da zakoni koji su danas i način kako su oni predloženi da idu u proceduru koji podrazumijeva formiranje apelacionog vijeća suda Bosne i Hercegovine koje se nalazi u Sarajevu. Dakle, sva ona priča u kojoj je traženo da apelaciono vijeće suda bude u Banja Luci, bude izdvojeno negdje drugo, da taj prijedlog bude, da ono bude u nekom od gradova u Republici Srpskoj, na primjer u istočnom Sarajevu ili na Palama, pada u vodu, jer je prijedlogom koji je u proceduru uputio Nikola Špirić, njegovo sjedište i stavljanje praktično tačke na formiranje i postojanje suda Bosne i Hercegovine, odnosno njegovog apelacionog vijeća u Sarajevu. Time se izbija mogućnost priče da će ovaj sud biti na bilo kakav način rasterećen od uticaja onih koji su dokazani protivnici Srba u Bosni i Hercegovini i imat ćemo situaciju koja je možda i gora nego što je bila do sada. Dakle, kad ulazimo u suštinu ovih zakona, odnosno svega ostalog što će danas, pošto je trenutno skupštinsko zasjedanje u toku i po onome što možemo da zaključimo iz diskusija, odjednom se desila naknadna pamet delegata koji su iz reda bošnjačkog, odnosno hrvatskog naroda, koji kažu da je vrijeme da se usvoje reformske agende, da je vrijeme da se na tom putu usvoje reformski zakoni, tačnije i da se određeni novac koji nedostaje Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj vrati, odnosno da dođemo do tih neophodnih sredstava koji u pristupnom putu Republike Srpske prema Evropskoj uniji treba da budu odblokirani. Ja bih vas podsjetio da je već, kada je u pitanju Bosna i Hercegovina, izgubljeno 200 miliona konvertibilnih maraka. Pod znakom pitanja je 730 miliona konvertibilnih maraka. Odnosno da je ukupno ugroženo preko milijardu konvertibilnih maraka, a kad idemo i analiziramo pod kojim uslovima se Republika Srpska zadužuje i koje su to kamatne stope, onda prosto doključujemo da oni koji danas donose odluke na nivou Bosne i Hercegovine, na nivou Republike Srpske, u ime svih nas, u ime nas kao predstavnika i lokalne, republičke i državne vlasti u Bosni i Hercegovini, donose jako neodgovorne odluke. Srpska demokratska stranka će danas pokušati u okviru skraćene procedure amandmanski djelovati na to da se zakoni koliko toliko
poprave. Iako bi o tome trebalo otvoriti još širu raspravu i postaviti pitanje da li oni u ovoj formi uopšte treba da budu usvojeni, koje će to nadležnosti apelacionog suda Bosne i Hercegovine kada se on formira biti. O čemu će on odlučivati? Da li će on biti drugostepeni organ svim sudovima u Republici Srpskoj, po svim predmetima ili samo onim koji su vezani za nivo nadležnosti Bosne i Hercegovine. Svakako da je tu jako mnogo pitanja, svakako da se još jednom potvrđuje da nakon onoga što smo imali kada je u pitanju skidanje sankcija zvaničnicima SNSD-a, skidanje sankcija SNSD-u, mnogo toga je tada prilikom tih dogovora stavljeno negdje kao rezultat dogovora, manje više neke stvari se polako počinju i objelodanjuju. Jedna od tih stvari je i ova, ali svakako po Republiku Srpsku nakon današnjeg dana Savez nezavisnih socijaldemokrata neće moći da na bilo kakav način skine teret odgovornosti za sebe i u budućnosti da su oni ti koji su takvu proceduru predložili, da je to forma koja je rezultat njihovog političkog djelovanja i da sve posljedice koje će stanovnici Republike Srpske imati kada se ovi zakoni usvoje i način kako će sve to funkcionisati snose isključivo oni. U svakom slučaju postoje značajne razlike između zakona koji je svojevremeno predložila opozicija i kada je u pitanju nacionalna zastupljenost, kada je u pitanju provjera imovine svih sudija i tužilaca, odnosno da se ne može izvršiti imenovanje sudija i tužilaca prije nego što se provjeri njihova imovina. Po zakonu koji je predložen od strane SNSD-a i trenutnom zakonu koji je u proceduri, ta imenovanja je moguće provesti. Također, jedan i drugi zakon podrazumijevaju povećanje broja i uvećanje članova Visokog sudskog tužilačkog savjeta na 20, ali u svakom slučaju prema ovome što je predloženo od strane SNSD-a, nacionalna pripadnost i zastupljenost Srba se predviđa na 4 člana iz reda Srba, što će vremenom i način kako se to predlaže dovesti do toga da se potpuno izbriše, odnosno da nacionalna zastupljenost Srba u ovoj jako bitnoj instituciji vremenom dođe do toga da ona ne bude bitna, što je preporuka Venecijanske komisije, ali svakako da se do toga moglo doći i na drugi način uz ono što je predlagala opozicija i da na taj način osiguramo nacionalnu zastupljenost Srba i ne samo Srba, već i druga dva naroda u Visokom sudskom tužilačkom savjetu.